Studentkinja socijalne politike i rada na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, Klara Horvat, svakodnevno putuje iz Stare Pazove, a kućni budžet njene porodice na mesečnom nivou to košta oko 6.000 dinara. Mislim da studenti jako puno troše vremena na prevoz, što gradski po Beogradu, pogotovo Lastu ili već neki drugi prevoznik do Beograda od Stare Pazove. I takođe mislim da je finansijski to jako veliki trošak za sve studente ili srednjoškolce, jer to su prosto neke dosta velike cifre koji roditelji od studenta srednjoškolaca treba da plaćaju. Školarci i studenti koji koriste autobuse saobraćajnog preduzeća Lasta po značajno smanjenim cenama mesečne karte mogu da stignu do škole ili fakulteta. Mogu da kažem, ajde okvirno, đaci to već znaju, ali za one prvake koji ne znaju, iz Novih Banovaca je 635 dinara mesečna karta, iz Starih 530, iz Vojke ka Staroj Pazovi 530, iz Golubinaca 530, Peransku kartu na mesečnom nivou takođe nismo menjali, ona je na dnevnom nivou 50 dinara, ali molba i preporuka da se kupi za čitav mesec, ona iznosi 650 dinara za bezbroj ulazaka i izlazaka sa naše autobuske stanice. Opština Stara Pazova ove školske godine izdvojila je 36 miliona dinara, dok je pokrajina opredelila dodatnih 7,5 miliona za regresiranje prevoza srednjoškolaca i studenta koji putuju van teritorije opštine do škole ili fakulteta, ali i školaraca koji putuju između naselja unutar opštine. 40% regresiranog prevoza učenika koji idu van teritorije opštine Stara Pazova, a koji putuju unutar naše opštine, to je znači idu ovde u Staru Pazovu, ove naše tri srednje škole, tu regresiramo sa 80%, tako da su to značajni rashodi, a za roditelje značajno olakšanje što se tiče kućnog budžeta. Podsjetimo, do 2. novembra otvoren je opštinski konkurs za učenike srednje škole i studenata sa prebivalištem, odnosno boravištem na teritoriji opštine, koji žele da ostvare ove olakšice kada je u pitanju prevoz.